Poštovani ljubitelji vedre geografije, na red je došla država koja se zove Republika Turska. Evo 10 zanimljivosti o njoj. Pod 1. Službeni naziv je Turki Cumhuriyet. Tu prepoznajete izraz Džamahirija, što na arapskim jezicima znači republika. Također, pojam Turk potiče od rednog naroda iz centralne Azije. I dan danas tamo postoji država Turkmenistan. Od pojma Astana, provincija, i da danas Turci zovu neke države koje su izuzetno blizu nama, na primjer Servistan za Srbiju ili Yunistan za Grčku. Pod 2. Zastava Republike Turske je crvena podloga koja simbolizira revoluciju i krv. Ali onaj polumjesec i zvijezda su nešto interesantni. Naime, Mehmed El Fatih, kada je preuzeo Konstantinopolj, je u stvari to preuzeo od Carigrada. Drevni narodi su smatrali da se lađom putuje, a ta lađa jeste bila polumjesec, negdje tamo na nebesa sa svojom dušom. Ova zvijezda petokraka danas pokazuje 5 šartova islama. Ova zastava je bila i u osmanskom periodu. Po 3. Država Turska je euroazijska država, ali samo jedan dio, mali od 3%, pripada Evropi. To je regija koju Turci zovu Edirne, u stvari mi kažemo Trakija. Najpoznatiji Tračanin svakako kroz istoriju je Spartak. Veći dio Turske pripada poluotoku koji se zove Mala Azija. Pod 4. Turska ima izuzetno interesantan reljef. Najveća visoravan ovog dijela svijeta, Anadolija. Zatim Ponti na sjeveru, planine Bik ili Taurus na jugu i svakako Kavkaz na istoku. Najviši vrh Turske države zove se Ararat, 5165 metara visoka planina. Tamo se negdje zakucala, tako kažu, Nojna Arka. Pod 5. Turska država je geotektonski izuzetno aktivna. Naime, postoji određeni problemi sa seizmologijom, posljedica podlačenja mediteranske ploče pod Anadoliju. Dva zemljotresa iz novijeg perioda moram spomenuti. 1999. sa 46.000 mrtvih u blizini Stambola i 2012. u okolini grada Van sa otprilike 20.000 mrtvih. Pod 6. Neki od najdužih turskih rijeka su nam poznate iz sasvim drugačijeg razloga. Naprimjer, rijeka Menderes, zato što meandrira, rijeka Sakarija ili šećerna rijeka, Tigris i Eufrat imaju izvorište u Turskoj, ali najduža turska rijeka svakako se zove Kizilirmak ili crvena rijeka. U evropskom dijelu Turske nalazi se ona rijeka koja vam je poznata po istoimenoj bici 1371. Marica. Tu rijeku Grci zovu Evro ili Ebro. Pod 7. Najveći turski gradovi na sjeveru, recimo Sinopa, Samsun, Trabzon, na jugu Izmir, Antalija, Seyhan, u centralnom dijelu Konya, Ankara itd. Ali sigurno najveći je Istanbul. Ima uža aglomeracija 12 milijuna stanovnika. Po čemu je interesantan? Zvao se Bizantij, zvao se Konstantinopolj. Slaveni ga zvali Carigrad. A od Mehmeda El Fatiha zove se Istanpolis, ili rekli bi Englezi downtown. Pod 8. Neki od najstarijih gradova svijeta nalaze se upravo na prostoru teritorije Republike Turske. Možda ste čuli za Gordiju, grad gdje je Aleksandar Makedonski čvor presjekao mačem i zauzeo Malu Aziju. Čuli ste vjerovatno za Efes, za Troju, trojanskog konja i ratove u Ilijadi, ali najstariji grad, Stepe Tepe, nalazi se upravo u prostoru države Turske. Pod 9. Turska je danas turistički div. Osim gradova u priobalju koji i mi nekad posjetimo, u centralnom dijelu Turske nalaze se neke prirodno-geografske znamenitosti koje zasigurno bismo mogli nekada u životu posjetiti. To su pamukale. Pamukale su termalno-mineralni izvor gdje se taloži sloj kalcijum karbonata i svakodnevno talože krešnjačke barijere, sedrene barijere, slično kao kod nas na rijeci Uni, a također tu se nalazi i čuvena Kapadokija, stare građevine, od materijala izuzetno sličnog gipsu, gdje su ljudi još u antici pravili svoje kućice. I po 10. Turska je danas saobraćajni div. Turska kontroliše Bosfor i Dardanele. Turska je napravila i Marmar, odnosno onaj podvodni tunel koji spaja evropski i azijski dio. Danas, čujete, napravili su i moderan aerodrom. Ali evo, nećemo zaboraviti da je još 1875. godine poslije Londona Istanbul je prvi grad poznat pod podzemnoj željeznici. Interesantno su je zvali tunel. Uživajte u vedroj geografiji.